pravo učešće u ovom konkursu imaju preduzeća mlada koje su osnovane između 2013. i 2017. godine, koji su u tom drugom investicionom ciklusu, kada još uvijek nemaju dostupna komercijalna finansijska sredstva da unaprede svoje proizvode i svoju proizvodnju. Drugi važan kriterijum jeste da su preduzeća registrovane na teritoriji na kojoj se sprovodi program. To je teritorija Šumadije i Zapadne Srbije i Južne i Istočne Srbije, dakle sve južno od Beograda, 99 lokalnih samouprava je uključeno. I ono što je važno jeste da je poziv namenjen preduzećima koje se bave proizvodnjom. Znači, proizvodnjom oprema se nabavlja za unapređenje proizvoda, za proizvodnju novog proizvoda, za povećanje vrednosti proizvoda postojećih koji se proizvode. Isto tako, pozivom smo obuhvatili jedan mali broj usluga, kao što je recimo IT sektor, koji je sektor koji je viđen kao izvozno orijentisan, tako da i te proizvode koji se u IT industriji proizvode ćemo podržati.